Nakon vijesti da je našla posao i da će mjesečno navodno zarađivati od angažmana oko 4000 evra, bivša učesnica zadruge Tara Simov objavila je nove snimke na društvenoj mreži Instagram. Snimala se u kolima, nasmijana i srećna, čime je nagovestila da je sve u najboljem redu. Iako pre nekoliko dana, kako je sama izjavljivala, nije imala šta da jede nigdje da spava. Prema posljednjim informacijama, boravi kod drugarice jer joj se porodica Nenada Aleksića Ša nije javljala na telefon. A ono što je mnoge sada iznenadilo i čime je privukla pažnju je to što vozi skupoceni automobil. U pitanju je Audi, čime se i sama pohvalila snimajući volan sa prepoznatljivim logom ovog brenda, a na prvom snimku vidi se da iza nje sedi muškarac koji je uletao u kadar, ali nije željela da otkrije ko. Da se podsjetimo, bivša učesnica realitija Zadruga, Tara Simov diskvalifikovana je iz popularnog TV formata, a starleta će morati da plati kaznu produkciji u visini od 50.000 evra. Završila je na ulici bez pomoći porodice ljubavnika Nenada Aleksića Ša, bez honorara i financija. Ipak uspjela je da se snađe i dobije posao. Dobila je Instagram reklamu mjesec dana za 3.000 evra. Potrebno je da reklamira jedan proizvod, a pored toga postaje i zaštitno lice na jednoj bosanskoj televiziji gdje dobija oko 1.000 evra, što je 4.000 evra mjesečno. Otkriva izvor blizak za drugarki. Inače, nakon izlaska, Tara nije imala gdje da ode, a po sopstvenom priznanju pokušala je da stupi u kontakt s porodicom Nenada Aleksića Ša, ali bezuspešno.